Velik broj studija pokazao je nedvojbenu povezanost između prekomjernog dnevnog unosa kuhinjske soli i povišenih vrijednosti arterijskog tlaka, odnosno arterijske hipertenzije, za koje se zna da su važan čimbenik rizika za razvoj vodećeg uzroka smrtnosti danas u svijetu, a to su kardiovaskularne bolesti. Najveći dio te soli koju konzumiramo, čak 80%, nalazi se skriven u polugotovoj, gotovoj i restoranskoj hrani koju sve više konzumiramo, a manji je udio one soli koju mi koristimo prilikom pripreme hrane kod kuće, dosoljavanjem namirnica koje ćemo konzumirati ili pak ona sol koja se prirodno nalazi u pojedinim vrstama hrane. Što možemo napraviti? Možemo dakle smanjiti soljenje i dosoljavanje prilikom pripreme jela u vlastitom domu. Možemo ograničiti unos namirnica za koje znamo da sadrže velike količine soli, te se informirati o količini soli koju sadrže određeni prehrambeni proizvodi ili namirnice koje svakodnevno konzumiramo. Smanjiti dakle dnevni unos soli jedna je od najisplativijih i najučinkovitijih strategija u lovu na tihog ubojicu, odnosno na našu arterijsku hipertenziju, a koja bi život pojedinca, osim zdravim i kvalitetnim, mogla učiniti i bogatijim za neke nove i druge okuse, osim onog slanog.